U ponedeljak 7. maja u Starčevu je svečano otvorena asfaltirana deonica puta dužine od 2200 metara u delu naselja koji se zove Veliki Bubanj. Svečanosti su prisustvovali i vrcu presekli predsjednik opštine Petrovac na Mlavi Duško Nedjević i predsjednik skupštine opštine Milanče Aćimović. Pre svega želim da pozdravim sve gledaoce vaših medija. Voleo bih ispred opštinskog rukovodstva da pozdravim prisutne građane Starčeva. Ako su nam na licima osmesi, znači da smo uradili još jednu dobru stvar za našu opštinu. Ovaj put koji danas otvaramo je dužine negde oko 2200 metara. Ukupna vrednost čitave investicije je 16 miliona dinara. Od toga je 10 miliona izdvojeno iz opštinskog budžeta, a 6 miliona su skupili građani Starčeva. Ono što danas radimo jeste putokaz kako ćemo raditi i do kraja godine i u sledećoj godini, jer imamo cilj da od naših 33 sela i grada svuda učinimo da život građana bude bolji i lepši. Naš je posao da marljivo radimo, obećavam ispred opštinskog rukovodstva, ispred čitavog našeg tima, koji deluje jedinstveno, koji prepoznaje svaku našu mesnu zajednicu i zahteve mesne zajednice. Vi znate da ne možemo sve odjednom da uradimo, ali gledamo šta su prioriteti i kada su u pitanju putevi i kada je u pitanju elektrodistribucija. Siguran sam da će u ovoj godini koja je već dobro, danas je maj mesec, do kraja godine da će građani opštine Petrovac na Mlavi biti i te kako zadovoljni. Zbog toga pozivam sve i ovim putem da pokušaju da iz svog ugla predoče opštinskom rukovodstvu šta je to u nekoj mesnoj zajednici prioritet, da sagledamo različita mišljenja i da na kraju dođemo do najboljih mogućih rešenja u interesu svih građana opštine Petrovac na Mlavi, a konkretno ovde u Starčevu u ime svih građana Starčeva. Zbog toga još jednom obećavam u ime opštinskog rukovodstva da će rezultati biti vidljivi i da ćemo se mnogo puta u Starčevu i u drugim mesnim zajednicama radovati novim uspesima svih nas zajedno. Ja kao odbornik Skupštine opštine Ljubiša Antić i Starče da se zahvalim predsjedniku opštine Dušku Nedjeviću i kompletnom rukovodstvu i predsjedniku Skupštine, da ne imenujem sad pojedinačno, i zahvaljam se na pomoći što nam pružili povodom završetka ove finansijske konstrukcije ovog puta, i to je velika stvar, veliki uspeh za naše građane, za naše selo. To je dužina 2200 metara i boljitak, naravno, boljitak života je. Još jednom zahvaljam se i predsjedniku i našim građanima koji su dali pare, naravno da ne zaboravimo i naše gastarbajte, ljude koji su na primjer radu u inostranstvu, i njih evo ovom prilikom da pozdravim, da se zahvalim, jer verovatno bez njih ne bi se ova investicija završila tako kako se završila. Još jednom hvala svima, najlepše. Zahvaljujem se svim građanima, komšima, prijateljima koji su nam pomogli, bez njih i naravno bez opštinske uprave ne bi bilo to, ne bi mogli to da privedemo kraju, ali eto, zahvaljujući najpre njima pa svim našim građanima, još jednom zahvaljujem se puno, bez njih stvarno ništa ne bismo mogli, to smo priveli, ono što su, to ne bi bio cilj. Deo puta koji je asfaltiran omogući će ljudima koji žive u ovom delu naselja Starčevo da bolje funkcionišu, a također i mnogima kojima imanje u ovom delu olakšati dolazak na isto.